Najnovija tehnologija poslednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje. Proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno. Dineco. Sve informacije na broj telefona 059-261-060. Poštovani gledaoci, dobro jutro i dobrodošli u novo izdanje našeg jutarnjeg programa Dobro jutro Hercegovino za četvrtak 1. oktobar. Evo, pred nama je novi mjesec, neki novi početak, a od danas i novi namještaj, odnosno novi interijer našeg studija, kao što možete da vidite. A za ovaj predivan izgled našeg studija pobrinula se kompanija Dineco, koji je svaki predmet koji se trenutno ovdje nalazi birala sa posebnom pažnjom. Naravno, evo, dragi gledalci, ukoliko i vi želite da vaš dom ili neki drugi prostor zablista u punom sjaju, svakako možete da se obratite kompaniji Dineco, koja će i za vas sigurno odabrati samo najbolje. A i ovoga 1. oktobra za vas smo pripremili različite sadržaje. Tu su nove zanimljive teme, naravno i zanimljivi gosti ovoga jutra. Stoga vam eto preporučujemo da u narednih satak vremena budete uz program Herceg Televizije. Ovo jutro u Trebinju osvanulo je onako oblačno i prohladno, 11 stepeni, također niže temperature i u ostalim susjednim opštinama istočne Hercegovine, a najhladnije ovoga jutra je u Gacku, gdje je izmjerena temperatura od samo 4 stepena Celzijusa, dakle pravo ono jesenje vrijeme i jesenje temperature. A kako bismo saznali kakve su to vremenske prilike, detaljnije kakve možemo očekivati, saznaćemo u prognozi meteorologa. Danas jutro malo do umjereno oblačno uz lokalnu pojavu magle oko rijeka. Tokom dana pretežno sunčano uz malu na sjeveroistoku uz umjerenu oblačnost. Poslije podne oblačnije na jugu uz pojavu slabe kiše. Vjetar slab do umjeren zapadni, minimalna temperatura od 7 do 13 stepeni, na planinama od 4 stepena Celzijusa. Najviša dnevna temperatura vazduha od 13 do 19 stepeni, na zapadu oko 22, a na planinama od 10 stepeni Celzijusa. Sutra ujutro umjereno do pretežno oblačno, na istoku i jugoistoku vedro, ponegdje sa maglom po kotlinama i oko rijeka. Tokom dana promjenjivo oblačno uz duže sunčane periode i toplije, uveče povećanje oblačnosti, tokom noći na jugu sa slabom kišom. Minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, na planinama od 6 stepeni Celzijusa. Najviša dnevna temperatura vazduha od 16 do 22, na sjeveru oko 26 stepeni, a na planinama od 12 stepeni Celzijusa. Prema prognostičkim kartama, nakon kišovitog vikenda u cijeloj zemlji, od utorka 29. septembra uslijedit će postepena stabilizacija, pri čemu će biti svježije uz temperature primjerene ovom dijelu godine. Na izmaku narednog vikenda moguće je pogoršanje praćeno padavinama. U narednom periodu preovladavat će povoljne vremenske prilike za rad na otvorenom. Prispjele padavine popravit će stanje vlažnosti, te omogućiti lakšu i kvalitetniju pripremu zemljišta za jesenju sjetvu. Biometeorološka prognoza je povoljna. Većina ljudi će biti boljeg raspoloženja, a tegobe kod osoba osjetljivih na promjene bit će slabije izražene. Neophodno je posvetiti nešto više pažnje odjevanju i zaštiti od nižih temperatura tokom jutarnjih i večernjih časova, naročito u unutrašnjosti zemlje.
8:34, nakon vremenske prognoze slijede i servisne informacije o radu dežurnih gradskih službi u protekla 24 časa. Što se tiče snabdjevanja grada Trebinja vodom, ono je ovog jutra uredno, s tim da iz vodovoda preporučuju da se voda prokuva prije upotrebe. Kada je u pitanju snabdjevanje grada električnom energijom, ono je ovog jutra također uredno i nema najavljenih isključenja niti radova na elektromreži. U hitnoj medicinskoj pomoći obavljena su 22 pregleda u ambulanti kao i 6 intervencija na terenu. U Trebinskom porodilištu rođena je jedna djevojčica. Vatrogasci su u protekla 24 časa imali jednu intervenciju, naime gorjela je kuća u Starom Slanom. Kada je u pitanju stanje na putevima, na dionici magistralnog puta MI-118 Ljubinje-Trebinje, zbog radova saobraćaj se odvija usporeno, pa se vozačima skreće pažnja da voze opreznije i sporije, te da poštuju privremeno postavljenu saobraćajnu signalizaciju. U policijskoj upravi Trebinje evidentirano je samo jedno narušavanje javnog reda i mira u Berkovićima. Temperature ovoga jutra izmjerene u 7 časova imaju sljedeće vrijednosti. U Trebinju je 11 stepeni, u Bileći 8, u Nevesinju 5 stepeni, u Gacku 4 stepena i na Čemernu ovoga jutra 7 stepeni, a u protekla 24 časa na području istočne Hercegovine nije bilo padavina. Eto, dakle, čuli ste kako su to radile dežurne gradske službe u protekla 24 časa, a kako bismo saznali kako je to stanje na putevima širom Srpske, slušamo izvještaj Automoto saveza. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija redovno po suvim i mjestimično vlažnim kolovozima. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na moguće odrone zemlje i kamenja na kolovoz, a u kotlinama i duži riječih tokova na mjestimično smanjenu vidljivost zbog magli. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi obavezno je poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj. Vozačima savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu stanju i uslovima na putu. Zbog izvođenja radova na sanaciji kolovoza izmijenjen je režim odvijanja saobraćaja na magistralnom putu Banja Luka-Čelinac u mjestu Vrbanja. Saobraćaj se odvija jednom saobraćenom trakom na izmjenično svakim danom od 7 do 17 časova. Saobraćaj se zbog sanacionih radova odvija usporeno, a izdvajamo dionice magistralnih puteva Klašnice Gornja Vijaka, Gornja Vijaka Derventa, Kotor Varoš Obodnik, Ljubinje Trebinje, Drinjača Milići Vlasenica, Johovac Rudanka, te Modriča Podnovlje Šešlije Rudanka Doboj Karuše i radove na autoputu Banja Luka Gradiška. U Federaciji Bosne i Hercegovine obustava saobraćaja na snazi je u tunelu Vinac na dionici Jajce Donji Vakuf, a vozila na ovoj dionici saobraćaju obilaznicom oko tunela. Usporeno zbog radova saobraćaj se odvija na putevima Viteze Travnik, Tarčin Konjic, Pelagićevo Srebrenik, Maglaj Doboj, Šički Brod Srebrenik i Livno Kamensko. Na graničnim prijelazima u Bosni i Hercegovini nema dužih zadržavanja. Toliko za ovo javljanje iz informativnog centra Automot Saveza Republike Srpske. Srdačan pozdrav. Hvala kolegama iz Automoto Saveza koji su nam i ovoga 1. oktobarskog jutra poslali detaljan izvještaj o stanju na putevima u Srpskoj, a i ovoga 1. oktobra donosimo vam pregled dnevne štampe, pa krenut ćemo sa temama koje možete čitati u večernjim novostima. U Preševu prave pandan za SO, zajednica albanskih opština na jugu Srbije. Ovu ideju razrađuju baš kad se Beograd bori za primjenu Briselskog sporazuma iz 2013. godine. Priština i Tirana uveliko pregovaraju o sprovođenju plana. Sa Hotijem osnovali i Kancelariju za pomoć Preševskoj dolini. Ovu temu čitajte na stranama broj 2 i 3. Žestok televizijski duel Trumpa i Bajdena, klovn Lažov i Putinovo kuće. Pada sporni zakon u Crnoj Gori. Nova vlast potpisuje ugovor sa Irinejom. Detaljnije o ovoj aktualnoj temi iz Crne Gore čitajte na strani broj 4. Gorka priča iz sela Varvarin. Zla bolest uzela živki 5 sinova. Zvezda večeras protiv Ararata. Meč vrijedan 3 miliona evra. U Glasu Srpske ovoga 1. oktobarskog dana možete pročitati samo neke od sljedećih tema. Na naslovnici optimistične poruke iz Brisela nakon sastanka članova predsjedništva i evropskih zvaničnika. Kandidatski status za BiH naredne godine. Detaljnije o ovoj temi čitajte na strani broj 3.
Šta su pokazali sastanci zvaničnika iz BiH sa hrvatskim vrhom? Komšić postaje teret Bošnjacima. U današnjem izdanju Glasa Srpske čitajte i intervju Vojna Mitrovića, ministra komunikacija i transporta BiH. Saga sa mostom u Gradišci ne smije nigdje da se ponovi. Revizori ponovo ukazali na sporno trošenje javnog novca na nivou BiH. Institucije ne mare za preporuke, potrebna pomoć parlamenta. Ovu temu čitajte na strani broj 4. U Drvaru i Bosanskom Grahovu situacija nepromijenjena, otpad i dalje isparava. U današnjem izdanju Glasa Srpske na naslovnici i jedna sportska tema, sjajni napadač univerzitate pred transferom karijere, Koljić donosi milion krupi. I u nezavisnim novinama ovoga dana na naslovnoj strani sljedeće teme: Brisel, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine s evropskim zvaničnicima, BiH na korak do kandidatskog statusa. Detaljnije o ovoj temi čitajte na stranama broj 2 i 3. Bosanski Petrovac, bitka za glasače već počela na društvenim mrežama. Kandidati za načelnika zaratili na Facebooku. Reperi Redov, Gluje i Dare s potom i pjesmom Bele Soul oduševili sugrađane "Mi smo dušom vezani za Banja Luku". U ovoj školskoj godini u Republici Srpskoj 200 slučajeva zaraze koronom, aktivno oko 90. Niko od učenika i nastavnika nije zaražen u školi. Ovu temu čitajte na strani broj 7. Za sezonu u jednom BH gradu na moru zaslužni i srpski turisti, svaki četvrti gost u Neumu iz Srbije. O ovoj temi nešto detaljnije čitajte na strani broj 4. Prvi okršaj Donalda Trumpa i Joea Bidena, haos i bijes u predsjedničkoj debati. 8:46 ovoga jutra sa našim gostom u studiju. Govorit ćemo malo detaljnije o svim sadržajima koje možete ispratiti u Muzeju Hercegovine, naravno sa najvećim akcentom na radionice koje su organizovane za djecu osnovnoškolskog uzrasta. Sa nama u studiju Simo Radić, muzejski pedagog i kustos istoričar Muzeja Hercegovine. Simo, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program Herceg Televizije. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, na početku našeg jutarnjeg razgovora da napomenemo samo što se radionica tiče. To je zaista onako jedan zanimljiv projekat koji je muzej počeo prošle godine. Kada je sve krenulo, koliko radionica je otprilike već odrađeno? Tako je. Počeli smo u februaru 2019. godine i krenuli smo sa tim da to budu redovne radionice, da nemamo prekida. Subota je dan predviđen za to, to je izabrano zato što djeca tada nemaju neke školske obaveze. Krenuli smo onako grlom u jagode, što se kaže, i otkrili smo da u stvari imamo dobar efekat, dobar je odziv djece bio. Do sada je održano otprilike oko 60 radionica, ako uzmemo u to, uključimo i ove redovne radionice, ali i inkluzivne radionice i neke druge koje smo organizovali u saradnji sa nekim nevladinim organizacijama. Evo, što se tiče samih radionica, 60-ak, to nije mali broj, zaista veliki broj tema ste vi uspjeli kroz te radionice da obradite, da se osvrnemo samo na neke možda onako najzanimljivije koje su održane u ovom proteklom periodu. Pa svaka je po sebi zanimljiva, zaista. Počeli, svi to već znamo, počeli smo sa Golubarskom poštanskom stanicom, pa je tu bilo i prazničnih, odnosno i vaskršnjih i božićnih, i jedna posvećena krsnom hljebu, odnosno značenju i miješenju i ukrašavanju krsnog hljeba. Zatim tu su i radionice koje su bile posvećene nekim privremenim izložbama, odnosno povremenim, koji su kod nas, poput prošle godine kada je bila izložba slika Milene Šotre, pa smo imali čitav ciklus radionica posvećenih upravo ovoj hercegovačkoj slikarki, ali također bila i radionica posvećena kraljici Jeleni Anžujskoj, gdje smo imali rekonstrukciju srednjovjekovnog dvora, gdje su trebinjski osnovci imali priliku da dožive, da vide kako izgledao jedan srednjovjekovni dvor, kakvi su bili ukrasi, kako izgledala srednjovjekovna trpeza i tako dalje.
Evo, spomenuli ste i inkluzivne radionice, što je zaista onako lijep gest, da kažemo, i za djecu sa poteškoćama u razvoju, je li tako? Tako je. Muzej Hercegovine inače ima jako dobru saradnju sa Udruženjem Sunce nam je zajedničko već duži niz godina. Oni su naši stalni gosti u muzeju, u stvari više i nisu gosti, nego su domaći. Tako da bili smo partneri u projektu koji je organizovala Balkanska mreža muzeja. Partner pored nas je također bio i Muzej grada Zenice, a ovo je financijski podržala Američka ambasada u Bosni i Hercegovini. Projekat se sastoji u tome da su održane po tri inkluzivne radionice, tri u Zenici, tri u Trebinju, i u stvari na taj način došli do povezivanja naših muzeja, ali prosto i do većeg stepena inkluzije lica, odnosno djece sa invaliditetom i poteškoćama u razvoju. Teme su opet bile vezane za naše stalne muzejske postavke, a i imale su za cilj prosto i promociju, da promovišu ljudska prava osoba sa invaliditetom, ali i da se te osobe upoznaju sa svim onim sadržajima koje muzej nudi. Evo, kakve su reakcije djece i što se tiče redovnih radionica i što se tiče inkluzivnih radionica? Pa znate kako, da nisu reakcije dobre, ne bismo ih održali ovoliko koliko smo održali. Oni zaista uživaju na tim radionicama. To smo već dosta puta govorili. Ovo je jako bitno jer to je vid neformalnog obrazovanja. Razlikuje se to od škole gdje nema, ništa se ne mora. Ide sve na dobrovoljnoj osnovi. Ako žele da dođe na to, ako ih zanima tema, doći će, naučit će nešto novo, ali sve na neki lakši i jednostavniji način kroz igru, jer to obično bude i pripremljen i bude pripremljena mala prezentacija o tome o čemu će se raditi, onda oni imaju taj svoj kreativni dio i obično na kraju se održi neki mali kviz, prosto eto da vidimo koliko su usvojili. Nemamo mi tu neke velike nagrade da im dijelimo, prosto oni uživaju i zadovoljstvo im je da dođu u muzej na radionicu. Što se tiče kadra koji je dakle angažovan na svim ovim radionicama, osim vas, tu su, jel tako, i druge osobe koje su tu na raspolaganju djeci i koje rade u okviru radionica. Tako je. Odnosno tako i radimo, da subotom dežurni kustos pored mene priprema radionicu, tako da zavisno od toga ko je od kustosa dežurni, imamo različitu tematiku, da li je to etnologija, arheologija, istorija i tako dalje, istorija umjetnosti. Također pomenuo bih i da imamo i savršen tim volontera, to su naši srednjoškolci koji su se to dobrovoljno javili. Inače, volonteri nam pomažu od Noći muzeja prošle godine, tada su onako se aktivno uključili organizaciju i realizaciju tog događaja i nastavili da dolaze i da nam pomažu na radionicama. Jer imamo opet i smjenu generacija, maturanti su otišli, sad je došla nova postava, ali zaista obećavaju i savršeni su saradnici. Ono što je nekako ove godine zaista poremetilo sve, pa tako i ove radionice u Muzeju Hercegovine, jeste koronavirus. Radionice su bile stopirane jedan vremenski period, ali ponovo su na svu sreću krenule sa radom. Evo, kako se sada održavaju radionice, kako vi to uspijete da uskladite i da ispoštujete sve ove mjere koje su predviđene? Tako je, kada je u martu mjesecu zavladala i pandemija kod nas, zatvorene su škole i samim tim opet i muzeji kao i ostale javne ustanove su bili zatvoreni za posjete. Nažalost, nismo mogli da nastavimo rad sa djecom, tako da pravili smo malu pauzu. Kada je počela nova školska godina u septembru, riješili smo da krenemo i mi, pošto danas nastava funkcioniše tako da su odjeljenja podijeljena u dvije grupe i mi smo riješili da se radionice odvijaju u dvije grupe sa ograničenim brojem učesnika. Tako da je to možda i malo naporno da se sve to pripremi, ali jednom je nedeljno, tako da i nije neki veliki problem. Osim radionica, tu su nastavljeni i ostali sadržaj u muzeju, ostali kulturni sadržaj, bile su neke izložbe, koncerti ili tako, dosta toga se odvijalo i u samom dvorištu Muzeja Hercegovine, zaista onako jedan prelijep ambijent, da kažemo, koji se može iskoristiti i u ovom periodu. Tako je, inače mi smo nastavili našu aktivnost i tokom perioda kad smo bili zatvoreni za javnost, jer
radili smo online u stvari, pripremali smo i online izložbe, kada je se obilježavala u maju mjesecu noć muzeja, odnosno Međunarodni dan muzeja, pošto nije bilo moguće organizovati tradicionalnu takvu manifestaciju da ljudi dođu u muzej, pripremali smo online prezentacije, odnosno video prezentacije naših stalnih postavki. Online smo postavili jednu izložbu, to je bila izložba Tajna doktrina umjetnice Aleksandre Kokotović. Međutim, od juna, odnosno jula mjeseca, mi smo nastavili sa našim redovnim aktivnostima. Bilo je tu dosta izložbi, koncerti su održavani, ali to što ste rekli u dvorištu muzeja jeste, pošto na otvorenom je i mnogo je lakše onda raditi, a i vrijeme nam je išlo na ruku. Održana je to i peta međunarodna umjetnička kolonija Kolo, u okviru koje je, također smo imali radionice i za osnovce i za srednjoškolce, a radionica za srednjoškolce je takozvano Kolce, imala za cilj da talentovani srednjoškolci rade sa umjetnicima i da prosto, da kažemo, pokupe neke detalje i finese od njih, da nauče nešto novo. Što se tiče posjeta samom muzeju, evo znamo tu su izloženi oni eksponati, stalne dakle postavke muzeja, koliko je bilo posjeta ove godine, evo bar u ovom ljetnom periodu kada je tu bilo i veći broj turista, dakle mjesec jul i mjesec avgust, da je onako bilo dosta ljudi došlo u Trebinje. Tako je, ove godine nismo jedini, svi smo osjetili posljedice koronavirusa po pitanju posjeta, ali eto juli i avgust mjesec, pogotovo avgust su bili onako udarni s obzirom na cijelu ovu situaciju i to su pretežno bili posjetioci iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore dok se moglo prelazi dok su granice bile otvorene. Evo zaista radnicima muzeja Hercegovine inspiracije nikada ne fali, pa osim ovih radionica koje održavate za djecu, tu će biti i nešto novo, koliko sam čula, u pripremi. O čemu se radi, možete li nam otkriti? Tako je, pa eto, riješili smo da organizujemo i radionice za naše starije sugrađane, da kažemo za treću životnu dob. To su prosto grupa koja je na neki način marginalizovana, zapostavljena i želimo i da njih uključimo u naše aktivnosti i prosto i da njima približimo ono što mi njegujemo i čuvamo. Kako ste zamislili te radionice? U stvari kada one otprilike možda kreću, da li već da ih nekad uskoro očekujemo? Pa možemo očekivati uskoro, to je još u fazi priprema, ali vjerovatno do nove godine da ćemo početi. Evo i večeras jedan zanimljiv koncert bit će organizovan u Muzeju Hercegovine. O čemu se radi i kada počinje? Tako je, večeras u 19:00 u galeriji Muzeja Hercegovine održat će se koncert Sonje Marković i Lidije Paulin. Sonja Marković je na klaviru, Lidija Paulin na violončelu. Tako da eto, sve koje obožavaju tu vrstu muzike i vole i uživaju u tome, pozivam da dođu u Muzej Hercegovine. Možemo najaviti još neke događaje u skorije vrijeme, evo, izložbu, neku koncert ili nešto slično, ili ćemo to nekada... Ostavit ćemo nešto i za naredni put, jedino možemo da najavimo radionicu sada u subotu, radionica Staro Trebinje, gdje će se učesnici u stvari upoznati sa istorijatom određenih građevina, zgrada, objekata u samom gradu i da saznaju koja je njihova prvobitna namjena bila i u stvari da vide kako je to Trebinje nekada izgledalo. Evo još samo da napomenemo, možda neki osnovci su onako zainteresovani da dođu, ali ne znaju kako da se prijave. Na koji način mogu da se prijave za vaše radionice? Mogu da se prijave preko putem našeg telefona 059-271-060, putem maila muzejhtr@gmail.com ili putem naše Facebook i Instagram stranice. Simo, hvala mnogo što ste bili naš gost ovoga jutra. Hvala vam. Mi, dragi gledalci, nastavljamo sa sadržajima za ovo jutro. Čuli ste dakle večeras koncert u Muzeju Hercegovine, sutra za naše najmlađe sugrađane radionice, pa eto, preporučujemo vam svakako da ispratite i ove događaje. Mi u nastavku idemo na reklamni blok, a uskoro se ponovo vraćamo u studiju, zato ostanite uz naš program. Hoćeš kao ovo? Ajde, je li akcija? Opa! Može još jedna? Ajde, ne, stvarno zamijenite pivu. Banja Lučko. Planirala sam ovo ljeto malo prestati piti, ali... Banja Lučko.
Uštedi 30% na pretplati za prva 3 mjeseca za integrisane usluge. Vaš Elta Kabel. Osjeti život. Probaj Humsko. Tu smo da olakšamo vaš posao, brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X, X Express brza pošta. U školi mentalne aritmetike Malac genijalac, svaki malac može postati genijalac. Upotrebom sorobana i drevnog japanskog abakusa, intelektualni napredak djece je zagarantovan i praktično mjerljiv. Na raspolaganju su dva programa, program Numikon namijenjen djeci uzrasta od 3 do 5 godina i program mentalne aritmetike namijenjen djeci uzrasta od 4 do 12 godina. Malac genijalac ima pažnju i koncentraciju, savršen fokus, brzo pamti, logički razmišlja i zaključuje, sposobnost vizualizacije i fotografskog pamćenja, razvijenu maštu i kreativnost, veliko samopouzdanje, spremno dočekuje izazove i zahtjeve u redovnom školovanju, spretno rješava probleme. Za sve detaljne informacije posjetite nas na adresi Republike Srpske 14 preko puta hotela Nar ili nas kontaktirajte putem telefona 066 215 966 i zakažite besplatno testiranje. Na klik do kupovine, televizori već od 198 maraka. Posjetite web shop eponuda.ba ili info centar Trebinje. Pakovanjem se dopada. Onako na neku retro opciju ide to. I sviđa mi se ova čirilica, moram priznat. Vrhunska pjena. Sjajno pijem. Mogu još naspiti. Banja Lučko. Vjerujte odlikašima. Partner je mikrokreditna fondacija sa 5 zvjezdica. Jer naši mikrokrediti su najbrži i najjednostavniji način da dođete do hitno potrebne gotovine. Jer pružamo financijsku edukaciju klijentima. Jer korisnici naših agro mikrokredita dobiju i savjete agronoma. A posebno smo posvećeni toplini vašeg doma. I najbitnija zvjezdica, vi ste nam na prvom mjestu. Partner Mikrokreditna fondacija. Nama ste važni. Devet je časova i 2 minute. Mi još jednom želimo dobro jutro svima vama, dragi gledaoci koji nas pratite kraj malih ekrana, a vrijeme je i za prve jutarnje novosti. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik pozdravio je u Briselu procjenu zvaničnika Evropske unije da će BiH izvjesno sljedeće godine dobiti kandidatski status. Dodik je izrazio zadovoljstvo i najavom novog pristupa rješavanju migrantske krize i preporukom BiH da pristupi zoni malog Schengena. Ima pitanja koja su teška, ali u Briselu niko niti ne očekuje da ta pitanja budu rješena. Smatra se da u nekoj dinamičnoj priči budu tretirana. Tamo se nalaze neke stvari kao što je eliminacija stranih sudija iz Ustavnog suda, odlazak OHR-a. U Europi shvataju da su to teška pitanja i da se ide na neka lakša, kao što su javne nabavke, sukobi interesa, plan jasnijih reformi pravosuđa, naglasio Dodik za RTRS. Dodik naglašava da Europa razumije kakva je situacija u BiH. Niko ne očekuje da se riješi svih 14 preporuka. Vidjet ćemo šta to sve znači, izjavio je Dodik. Evropska unija će definisati plan za pomoć posle pandemije virusa korona. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović rekao je da je svaki zahtjev srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika za održavanje posebne sjednice Republičkog parlamenta bio potpuno opravdan jer je riječ o pitanjima iza kojih treba da stane cijela Republika Srpska. Čubrilović je naveo da u prilog tome govori činjenica da se ti stavovi potvrđuju u Narodnoj skupštini Srpske dvotrećinskom većinom. To govori da je vitalni nacionalni interes važan institut za Srpsku, da se on koristi kada treba, kada rukovodstvo Srpske smatra da je ugrožen neki od vitalnih stavova za samu Srpsku. Dobro je dok taj institut postoji i siguran sam da će dotle postojati Srpska i da će biti zloupotrebljavan, kao što to čini Vijeće naroda, već je ovo bilo na pitanjima iza kojih treba da stane cijela Srpska, izjavio je Čubrilović za televiziju Hit. On je dodao da će vjerovatno biti održana i posebna sjednica Narodne skupštine u vezi sa pitanjem priznanja samoproglašenog Kosova, koje je inicirao hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić.
Ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vjekoslav Petričević izjavio iz Srni da vlada Srpske pokazuje razumijevanje za potrebe i probleme privrede kako bi se u narednom periodu postigli što bolji efekti na ublažavanju posljedica pandemije virusa korona, za što je do sada izdvojen 81 milijun maraka. Petričević je istakao da su mjerama vlade Republike Srpske za podršku privredi obuhvaćene sve djelatnosti koje su direktno ili indirektno pretrpjele i još trpe posljedice pandemije, te dodao da će podrška biti nastavljena do kraja godine. Osim pomoći koja se izdvaja iz kompenzacionog fonda, posebnom kreditnom linijom Vlade Republike Srpske, koja se plasira putem garantnog fonda privrednim subjektima, je olakšan pristup finansijskim sredstvima za povratak poslovnim aktivnostima nakon višemjesečne pauze i blokade, pojasnio je Petričević. Predsjedavajući Savjeta ministara Zoran Tegeltija izjavio je da će bez jedinstvenog stava u BiH problem migranata postajati sve veći. Prema njegovim riječima, ključno pitanje je da BiH mora prihvatiti i dati adekvatnu zaštitu onim ljudima koji bježe iz ratom zahvaćenih područja i kojih je najmanje, dok oni koji ne traže azil treba da budu vraćeni u svoje zemlje. Danas je u BiH najveći broj migranata iz zemalja koje je nuklearna sila, rekao je Tegeltija, aludirajući na migrante iz Pakistana. Tegeltija je podsjetio da u BiH nije urađeno mnogo da se sa Pakistanom postigne dogovor o povratku migranata, jer postoje različite politike u BiH, treba li to uraditi ili ne. Predsjedavajući Savjeta ministara upozorio je da problem migracija predstavlja veliki bezbjednosni problem. Vlada Slovenije je na jučerašnjoj sjednici raspravljala o planu mjera u vezi sa drugim talasom virusa korona na osnovu preporuka stručne savjetodavne grupe COVID-19 pri Ministarstvu zdravlja, a sljedećih dana predstavit će novi detaljan plan. Portparol Vlade Slovenije Jelko Kacin predstavio je još jednu važnu odluku, a to je izmjena uredbe o sprovođenju mjera za sprječavanje širenja virusa korona na graničnim prelazima, na spoljnoj granici, kontrolnim punktovima na unutrašnjim granicama i u unutrašnjosti Slovenije. Uredba predviđa priznavanje ispravnosti svih testova na COVID-19 ne starijih od 48 časova urađenih u državi članici Evropske unije, državi članici Schengena ili koje sprovode Institut za mikrobiologiju i imunologiju i Nacionalna zdravstvena laboratorija za okolinu i hranu kao validne. Priznate laboratorije bit će navedene na web stranici Nacionalne laboratorije za zdravlje, okolinu i hranu. A u Baru je održano tradicionalno atletsko takmičenje za djecu na kome su odličan rezultat ostvarili mladi takmičari Leotara Srna Danojlić i Jakov Glebov. Srna je osvojila zlato u trci sa preponama na 50 metara, skoku u dalj i poligonu na 50 metara i kao najuspješniji takmičar za 2011. godište dobila pehar. Jakov Glebov je osvojio zlatno odličje u trci na 50 metara prepone, srebro u skoku u dalj i zlato na 50 metara poligon i dobio je pehar kao najuspješniji takmičar za 2009. godište. Bile su ovo samo neke od aktualnosti koje smo sa vama podijelili ovoga jutra. Više aktualnih vijesti ne propustite danas od 16:30 na Herceg televiziji. A mi nastavljamo dalje sa našim sadržajima za ovo jutro. Naime, Transparency International u BiH je povodom Međunarodnog dana slobode pristupa informacijama prezentovao rezultate istraživanja o transparentnosti rada javnih ustanova i javnih preduzeća, kao i procjenu uticaja COVID-19 na pristup informacijama od javnog značaja. Nalazi pokazuju da su napravljeni pomaci u pristupu informacijama u posjedu javnih ustanova i javnih preduzeća u odnosu na ranije godine istraživanja, ali da su oni i dalje nedovoljni. U Bosni i Hercegovini dostupnost pojedinih informacija i dalje Sizifo posao pokazala su istraživanja Transparencija. Istovremeno, epidemija COVID-19 je usporila rad institucija, pa se na pristup pojedinim informacijama čekalo više od 5 mjeseci, dok je informacijama o uslovima pod kojima se skladišti donirana medicinska pomoć bilo nemoguće pristupiti, navodi iz Transparency International. Transparency BiH nije ostvario pristup informacijama o tome pod kojim je uslovima i na koji način angažovana firma Krajina Group d.o. Banja Luka, koja je prvo besplatno ponudila svoje prostorije za potrebe uskladištenja medicinske opreme, da bi na kraju na prijedlog Ministarstva zdravlja Republike Srpske Republički štab za vanredne situacije donio zaključak o plaćanju zakupnine u mjesečnom iznosu od 21.500 maraka, navode iz Transparencija. Ponavljam, u tom slučaju je posebno zanimljivo to što je Ministarstvo trgovine i turizma, to je Ministarstvo zdravlja Republike Srpske, prvobitno
zaključilo ugovor, odnosno dobilo je na besplatno korištenje prostorije jedne firme za skladištenje donirane medicinske pomoći, da bi zatim mjesec dana nakon toga ipak donesen zaključak o plaćanju zakupnine za korištenje skladištenog prostora u iznosu od 21.500 maraka bez PDV-a, a bez da su informacije date javnosti da li je sproveden postupak javne nabavke i pod kojim uslovima je zaključen ovaj ugovor. Dodaju da na isti način Transparency nije mogao pristupiti informacijama o nabavci respiratora u Federaciji BiH, jer je Federalna uprava civilne zaštite u svom odgovoru navela da je sva dokumentacija oko nabavke izuzeta 5. maja ove godine od strane tužilaštva ISIPE. A kao najčešći razlog odbijanja informacija navođeni su da informacije nisu od javnog interesa, zaštita privatnosti informacija i sl. Međutim, ono što nije opravdano jeste ignorantski odnos institucija, posebno prema preduzetnicima i pravnim licima koji su tražili novčanu pomoći kojima je bila obećana novčana pomoć od Vlade Republike Srpske, pa su se tako nama obratili predstavnici privatnih predškolskih ustanova iz Banja Luke, koji naime nisu mogli ostvariti obećanu novčanu pomoć Vlade Republike Srpske za mjesec mart i april i što je najgore od svega, nisu uopšte mogli da ostvore kontakt sa institucijama i dobiju informacije zbog čega nisu uvršteni na spisak, prvobitni spisak preduzetnika i pravnih lica kojima je obećana novčana pomoć zbog toga što im je bio onemogućen rad za vrijeme vanrednog stanja i vanrednih okolnosti. Kako navode, u toku ove godine manje od polovine javnih preduzeća dostavilo je odgovore na tražene informacije u zakonskom roku od 15 dana. Zbog toga su, kažu, bili prinuđeni podnijeti žalbe zbog ćutanja uprava ili potpunog ignorisanja zahtjeva protiv nešto više od 100 od ukupno 737 javnih preduzeća. Transparency na Međunarodni dan slobode pristupa informacijama podsjeća vlasti i građane da su borba protiv korupcije i učestvovanje u demokratskim postupcima nezamislivi ako vlasti ne dijele informacije o svom radu sa širom javnošću. A u narednim minutama našeg jutarnjeg druženja preporučujemo vam da ostanete uz program Herceg Televizije, jer slijede oglasi za posao koje za vas i ovoga jutra donosi mojposao.ba. Media Market d.o.o. Sarajevo, jedna od vodećih firmi u Bosni i Hercegovini za prodaju računara i računarske opreme, zbog proširenja obima poslovanja i povećanja prodaje želi dodatno osnažiti svoj tim ambicioznim i kvalitetnim radnicima na poziciji prodavač, serviser računarske opreme, moster Bosne i Hercegovine, više izvršilaca. Ukoliko smatrate da ste upravo vi osoba koju tražimo, pošaljite nam vaš CV putem opcije Prijavi se na oglas. Oglas ističe 7. oktobra 2020. godine. Digital City d.o.o. je lider na tržištu u oblasti prodaje dodatne opreme za mobilne uređaje i mobitele. Zbog širenja našeg maloprodajnog lanca Caseland otvaranjem nove poslovnice u Mostaru želimo dodatno snažiti svoj tim ambicioznim i kvalitetnim radnicima na poziciji trgovac-prodavač, mjesto rada Mostar. Prijave sa detaljnom biografijom i fotografijom slati putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 1, oglas ističe 24. oktobra 2020. godine. EPTI d.o.o. raspisuje oglas za prijem u radni odnos Senior WordPress developer. Lokacije Hrvatska, Srbija, Sarajevo, Beograd, Bihać, Bosna i Hercegovina, Split, Zagreb. Broj izvršilaca 1. Oglas ističe 24. oktobra 2020. godine. Herc Gradnja d.o.o. Bileća raspisuje oglas za prijem u radni odnos diplomirani inženjer građevine, više izvršilaca, niskogradnja, visokogradnja, hidrogradnja. Svi zainteresovani kandidati mogu poslati svoje biografije putem opcije Prijavi se na oglas ili putem pošte na adresu Hercega Stjepana Kosače broj 1 89.101 Trebinje. Intervju sa kandidatima bit će obavljen u Sarajevu u terminu u kojem će biti blagovremeno obaviješteni. Oglas ističe 21. oktobra 2020. godine. I novine BH društvo sa ograničenom odgovornošću za unutrašnju i spoljnu trgovinu raspisuje oglas za poziciju prodavač u kiosku posušje. Obavezno naznačiti preferirano mjesto opštinu rada, prijave sa biografijom i dokazima o ispunjenju navedenih uslova dostavljati putem opcije Prijavi se na oglas. Oglas ističe 7. oktobra 2020. godine. Boreas d.o.o. Kreševo je članica Stanić grupe, vodeće grupacije u proizvodnji sokova, distribuciji pića, duvanskih proizvoda i tehničke robe.
Boreas je distributer i zastupnik svjetski poznatih brendova iz asortimana pića Heineken Karlovačko, Laško Zaječarsko, kao i proizvoda iz asortimana kompanije Diego te duvanskih proizvoda kompanije Philip Morris. Zbog širenja poslovanja raspisujemo konkurs za radno mjesto skladištar regije Tuzla, Bihać, Laktaši, Bijeljina, Sarajevo, Kreševo, Mostar. Ukoliko želite postati dio našeg uspješnog tima, svoju prijavu, CV i motivacijono pismo možete poslati putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 7, oglas ističe 22. oktobra 2020. godine. NLBH DO raspisuje oglas za prijem u radni odnos Information Security Specialist Developer. Lokacija Mostar, broj izvršilaca 1. Oglas ističe 2. oktobra 2020. godine. Boreas DO je članica Stanić grupe, vodeće grupacije u proizvodnji sokova, distribuciji tehničke robe, pića i duvanskih proizvoda kompanije Philip Morris. Trenutno tražimo nove članove prodajnog tima te širimo bazu potencijalnih radnika na poziciji IQOS, prodajni savjetnik. Lokacije Sarajevo, Mostar, Tuzla, Banja Luka, broj izvršilaca 1. Oglas ističe 9. oktobra 2020. godine. Kompaniji Cepter International hitno potrebno više stručnih saradnika, menadžera za prodaju medicinskih uređaja i uređaja za prečišćavanje vazduha i vode u sljedećim gradovima: Banja Luka, Sarajevo, Bijeljina, Brčko, Tuzla i Mostar. Pošaljite svoj CV putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 50. Oglas ističe 11. oktobra 2020. godine. 9:22, mi naše današnje izdanje jutarnjeg programa privodimo kraju. Evo za kraj jedne informacije koja nam stiže iz Gradske boračke organizacije. Naime, Gradska boračka organizacija Trebinje obavještava sve učesnike odbrambeno-otadžbinskog rata da će danas 1. oktobra kod spomenika stradalim borcima u selu Hum obilježiti početak borbenih dejstava na teritoriji Trebinja. U 10:30 služit će se parasto svim stradalim borcima. Gradska boračka organizacija Trebinje obezbijedila je prevoz do sela Hum koji polazi u 9:45 sa platoa iz bivše kasarne. I ovom informacijom završavamo naše današnje druženje. Sa vama se u jutarnjem programu družimo i sutra od 8:30, a do tada vam preporučimo da ostanete uz naš program. Hvala vam na pažnji, ugodan ostatak dana. Budi ti u društvu najboljih. Pridruži se školi sporta. Besplatni treninzi za djecu od 6 do 10 godina. Treninzi pod nadzorom profesora fizičkog vaspitanja i fizioterapeuta. Radimo sa savremenim rekvizitima. Djecu pravilno usmjeravamo u sportske klubove shodno afinitetima. Budi u društvu najboljih. Upiši se u školu sporta. Škola sporta radi u okviru sportskog društva Leotar. Za one koji žele više, izaberi uređaj po super cijeni. Vaš Elta Kabel. Restoran Ognjište je ekskluzivan restoran sa internacionalnom kuhinjom i vrhunskom uslugom. Nalazimo se na jedinstvenoj lokaciji u Trebinju, na samoj raskrsnici prema Dubrovniku i Herceg Novom. Nek bude domaćinski. Restoran Ognjište. Najnovija tehnologija posljednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DO Trebinje. Proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno. Dineco. Sve informacije na broj telefona 059-261-060. Priča iz srca starog grada.
belo. Nije lako biti glumac. Definitivno je lakše i vodka Fanta. Na pivu zarađujem, držim krčmu, znači glavna zarada mi je od piva, a i ja ga trošim. Ima li ovo za ponijet? Banja Lučko. Vjetrenica je najveća i najpoznatija pećina u Bosni i Hercegovini. Turističko odredište i zaštićeni spomenik prirode još od 1950. godine. Smještena je uz sam rub Popovog polja u selu Zavala, opština Ravno, a od Trebinja je udaljena 45 minuta vožnje. Sve detaljnije informacije možete pronaći na zvaničnoj stranici www.vjetrenica.ba.